Gradonačelnik Modest Dulić je danas sa saradnicima posetio Bajmok. Tom prilikom prvi čovjek grada se susreo sa rukovodstvom ove mesne zajednice sa kojim je razgovarao o problemima koji tište Bajmočane. Ključni problemi u ovom naselju, u kojoj broji 7.000 stanovnika, su nezaposlenost i komunalna infrastruktura. Međutim, da bi oni bili rešeni, neophodno je izgraditi prečistač otpadnih voda, zaključeno je na sastanku. Izgradnjom prečistača reći će se ne samo kanalizaciona infrastruktura, ne samo problem pitke vode, jer je zemljište u Bajmoku prilično zasićeno fekalnim vodama, nego će se izgradnjom prečistača rešiti i preduslov za dovođenje investitora. Nema investitora koji će doći u Bajmok bez obzira na atraktivnost zemljišta ukoliko nije rešen pitanje prečistača. Prečistač je započet, odnosno neki idejni projekat još davne 2000. godine, od tada se ništa nije radilo, a s obzirom na ove potrebe, na opravdanost ovog projekta, on će biti jedan od prioriteta kojim ćemo se baviti. Investicija tada 2000. godine je bila neka preliminarna oko 2 miliona evra, to nisu mala sredstva, ali s obzirom na značaj, s obzirom da je to preduslov da ovo meso opstane, mi ćemo na tome insistirati. Osim prečistača nezaposlenosti i komunalne infrastrukture, čije rešavanje je prioritetno, Bajmok je opterećen i brojnim drugim problemima. Po drugim temama smo rekli granični prelaz na 0,24 sata da se izgradi međunarodni prelaz, zatim Bajmok opština, po tri, zatim smo spominjali neke probleme u naselju, to bi spominjao sportsku halu, znači sportska hala ima dug za električnu energiju 767 hiljada dinara koja će biti prekinuta 28.8. od strane Elektrovojvodine ako se ne izmiri dug. Imamo problema oko sanitarije, oko krova. Osim toga, za Bajmočane veliki problem predstavlja i činjenica da nemaju školskog stomatologa, a kada počne primjena kapitacije od oktobra, ostaće i bez lekara koji je dežuran tokom noći. Gradonačelnik je obećao da će zajedno sa svojim saradnicima učiniti sve da se pomenuti problemi, osim prioritetnog prečistača koji utiču na kvalitet života stanovnika ovog dela grada, reše u najkraćem roku. Inače, današnja poseta Bajmoku prva je u nizu poseta mesnim zajednicama koje gradonačelnik i njegovi saradnici planiraju u narednih 6 mjeseci do godinu dana. Cilj je da se sa životom građana u svim delovima grada upoznaju na licu mesta iz prve ruke i time doprinesu što adekvatnijem rešavanju njihovih problema. Ministarstvo poljoprivrede Srbije predložit će na današnjoj sednici vlade usvajanje vanrednih mera za ublažavanje posljedica suše, za šta će biti obezbeđeno od 12 do 15 milijardi dinara, izjavio je resorni ministar Goran Knežević. Mere su podeljene u tri segmente i podrazumevaju oslobađanje ili prolongiranje određenih finansijskih obaveza poljoprivrednika, adekvatne intervencije na tržištu iz robnih rezervi radi stabilnosti snabdevanja i cena i neposrednu finansijsku pomoć poljoprivrednicima kroz povećanje određenih podsticaja, rekao je Knežević novinarima u ministarstvu. Merama je predviđeno odlaganje vraćanja subvencionisanih kredita, oslobađanje plaćanja naknade za navodnjavanje i odvodnjavanje, privremeno ukidanje carina i prelevmana na uvoz svih vrsta žitarica do naredne žetve i interventnu kupovinu 200.000 tona merkantilnog kukuruza za potrebe robnih rezervi. Visina štete koju je suša nanela ratarskim kulturama u Vojvodini iznosi oko 50%, a procena ukazuje da će rod u 2012. godini biti umanjen za oko 5 miliona tona, odnosno 118 milijardi dinara, zaključila je vlada Vojvodine. Kako se navodi u saopštenju sa sednice, pokrajinski sekretar za poljoprivredu Goran Ješić izvestio je članove vlade da je na osnovu prikupljenih podataka iz 45 gradova i opština u Vojvodini evidentirano da su štetu od suše pretrpeli usevi na površini veće od 1,1 milion hektara. Vlada Vojvodine predložila je vladi Srbije da se ovogodišnja suša proglasi elementarnom nepogodom, imajući u vidu da je dugotrajna suša u pokrajini ove godine na poljoprivrednim usevima prouzrokovala štetu katastrofalnih razmera. Vlada Vojvodine predložila je da se na godinu dana reprogramiraju obaveze plaćanja dospelih rata subvencionisanih kredita od Ministarstva poljoprivrede kod raznih banaka. Predloženo je i da se poljoprivrednim proizvođačima isplati regres za ratarsku proizvodnju za 2012. godinu u što kraćem roku bez favorizovanja proizvođača repromaterijala. Vlada Vojvodine je zaključila i da ne treba zabraniti izvoz žitarica, a bit će predloženo Ministarstvu financija Srbije i Poreskoj upravi da gazdinstvima na godinu dana reprogramiraju obaveze plaćanja vodne naknade za odvodnjavanje u 2012. godini.
Zbog požara koji je pre dva dana izbio u preduzeću Interkord, značajno je povećana koncentracija čađi u vazduhu, saznaje City televizija u Zavodu za javno zdravlje. Najveća koncentracija ove otrovne supstance zabeležena je nakon požara, ali i dan posle. Pored čađi, u vazduhu je zabeležen i sumpor dioksid, čija koncentracija je bila niža u odnosu na normalne vrednosti. Ove vrednosti ne odgovaraju ni uredbi o graničnim vrednostima za zagađujućih materija u vazduhu, tako da nam je čađ praktično jedna od, ali to se i očekivalo s obzirom na veličinu požara i gustinu dima. Trostruko veća koncentracija čađi u vazduhu zabeležena je na mernom mestu bolnica dan posle požara, dok je na mernom mestu kod vatrogasaca zabeležena duplo veća koncentracija ove materije u odnosu na dan pre požara. U porastu su i koncentracije azot oksida, a na mernim mestima bolnica, Patrija i vatrogasci zabeležen je porast od 12 do 33%. Mi očekujemo da će doći do poboljšanja, nadam se da će to i laboratorijske analize potvrditi, pogotovo ukoliko vremenske prilike budu doprinale tome, mislim tu pre svega na brzinu kretanja vetrova i padavine. Ono što nam dalje predstoji još takođe jeste kasnije ispitivanje koliko je došlo do zagađenja zemljišta na tom terenu, podzemnih voda eventualno, ali to je tema o kojoj ćemo se baviti nakon ovih događaja. Koncentracije štetnih materija u vazduhu loše utiču na hronične srčane bolesnike, astmatičare kao i na ljude koji imaju problema sa disajnim organima. Preporuka lekara je uzimanje prepisane terapije i izbjegavanje faktora koji mogu da pogoršavaju zdravstveno stanje. Zaposleni u Zavodu za javno zdravlje narednih dana nastavit će da prate situaciju i putem medija će obaveštavati građane o eventualnim promjenama. Na jučerašnjoj konferenciji za medije potpredsjednik Gradskog veća Saveza samostalnih sindikata Subotice Ištvan Huđi obelodanio je odluku sindikata da sudski putem zaštiti radna prava svoga člana Vladimira Katančića, nastavnika fizičke kulture u osnovnoj školi Miloš Crnjanski. Naime, 11. februara 2011. godine desio se sukob između dva učenika 8. razreda na tribinama sale osnovne škole Miloš Crnjanski, taj sukob ja nisam video, nisam mogao da ga vidim zbog položaja, niti sam ga čuo. Za njega sam saznao tek 16. februara kada me je direktor pozvao i mene i kolegu koji je bio sa mnom na času da pita šta se desilo. Mi nismo znali, onda nam je on ispričao, dali smo izjavu i 18. februara direktor donosi rešenje o suspenziji uz priču da će to trajati par dana samo dok se ne istraže sve okolnosti pod kojim su se deca potukle. Gradska inspekcija 28. juna donosi rešenje da direktor u roku od 15 dana mora da reši ovaj problem, odnosno da završi taj disciplinski postupak. Direktor me onda poziva i nudi mi nagodbu koja se sastoji od toga da ja treba da potpišem, da se odričem punog iznosa zarade koje bi primio da sam radio, svih doprinosa i naknadu štete za neiskorišćeni godišnji odmor, pa će me on, ako ja to potpišem, vratiti na posao. Naravno, pošto smatram da apsolutno nisam kriv, nisam učestvovao nikako u tom sukobu te dece, ja odbijam to da potpišem i onda kaže ok. Cinično mi kaže da on će biti direktor još naredne 2-3 godine, a ja neću imati čime da prehranim decu i da će mi otkaz i oduzeće mi licencu. Konačno, 16. jula ponovo zakazuje raspravu na kojoj ne dozvoljava da se nijedan od dece ispita, ne dozvoljava da vidimo da li su deca dala neke izjave, ako su dala da vidimo te izjave, ne dozvoljava ništa, jednostavno 17. jula mi daje šaljem rešenje o otkazu. I mislim ako se tako nešto desilo i ako profesor to nije primetio da je trebala biti kazna mnogo blaža, razmišljajući o svim posledicama svega toga i da je, ako je to i postojala neka krivica, a mi smatramo da nije, onda je to moglo sasvim na drugačiji način da se reši unutar škole. Ovako ostaje tužba koju smo pokrenuli, sigurno ćemo tražiti da se zakonski rokovi sa strane sudija ispoštuje, da se što pre zakaže rasprave, da se vidi. Direktor osnovne škole Miloš Crnjanski, Miloš Vukadin. Škola je odradila postupak, celokupan postupak u skladu sa zakonom.
sa svim važećim zakonskim propisima. Inače, novo zakonodavstvo prati ukorak evropsko zakonodavstvo i u centru tog zakonodavstva je zaštita djece od psihičkog, fizičkog i svakog drugog zanemarivanja, maltretiranja i povređivanja. Školski odbor kome se nastavnik Katančić žalio na odluku direktora je odbio kao neosnovanu njegovu prijavu, njegov prigovor i podržao odluku direktora. Preostaje nam da sačekamo sudsku odluku kako bi se uverili da li je humanost dobila novo lice u vidu legalnosti. Ministar prosvete i nauke Žarko Obradović izjavio je da bi zaposlenima u tom sektoru trebalo povećati plate u oktobru i nastaviti isplatu jubilarnih nagrada, ali da sve zavisi od ekonomske situacije i raspoloživih sredstava. U intervjuu agenciji Beta Obradović je najavio da će Ministarstvo prosvete i nauke zajedno sa Ministarstvom financija, sindikatima zaposlenih u obrazovanju početkom naredne nedelje predočiti dokument u kojem će biti precizno navedeno šta vlada njima može da garantuje. Naš stav je da plate treba povećati u oktobru, da jubilarne nagrade treba da ostanu nešto što se isplaćuje prosvetnim radnicima, ali da kroz transferna sredstva lokalnim samoupravama treba apsolutno precizirati da je to za to, da ne bi one ta sredstva trošile za neke druge namene, kazao je Obradović. On je rekao i da sada ne može da navede detalje predloga sindikatima, niti da precizira konkretne cifre, ali da će od ponedeljka sve biti konkretizovano što se tiče zarada prosvetnih radnika tokom ove godine i projekcije za narednu. Ministar je najavio da je nakon jučerašnjeg razgovora sa predstavnicima reprezentativnih sindikata odlučeno da se pregovori konkretizuju naredne nedelje i da se dogovor potvrdi potpisivanjem zvaničnog dokumenta. Prema rečima ministra, još se ne zna koliko nastavnika nema pun fond časova i koliki bi mogao da bude eventualni višak zaposlenih, pošto će se iz školskih uprava sve do početka nove školske godine stizati podaci o tome. U periodu od januara do juna na području policijske uprave u Subotici dogodilo se 216 saobraćajnih nesreća. Prema rečima komandira saobraćajne policije Mikić Zorana, u poređenju sa istim periodom prošle godine beleži se izvesno poboljšanje i smanjenje broja saobraćajnih nesreća. Kad su pitanju nastradala lica, u ovom periodu imali smo 105 nezgoda sa nastradalim, koje se odlikuju znači sa poginulim, teško povređenim i lako povređenim licima, dok je prošle godine bilo 110 saobraćajnih nezgoda sa nastradalim licima. Specifično je jedino to da smo u ovom periodu tih 6 mjeseci imali 3 nezgode u kojima su poginula 4 lica, dok smo prošle godine u tom periodu imali 4 nezgode u kojima je poginulo 6 lica. Najčešći uzroci udesa u saobraćaju prema podacima saobraćajne policije su nepoštovanje saobraćajnih propisa i neprilagođena brzina kretanja. Alkohol, za koji se veruje da je najveći ubica u saobraćaju, u statistici se ovoga puta nalazi na 3. mjestu. Komandir Zoran Mikić istakao je da je do sada realizovano 20 akcija u saobraćaju koje su imale za cilj kontrolu učesnika, ali i edukaciju vozača kako bi se izbjegle eventualne nesreće i problemi. U akcijama su primjenjivane i represivne mere. Pa imamo mi mjesečno kad su u pitanju represivne aktivnosti u prosjeku podnosimo oko 200 zahtjeva za alkohol, za brzu vožnju nekih 230 do 250 i neustupanje prvenstva nekih 150 zahtjeva. A ovi ostali zahtjevi se odnose na sankcije EMFE i obrasce koje se plaćaju, znači, a ne idu kod sudije za prekršaj. Prema njegovim rečima, kako bi se poboljšala bezbednost u saobraćaju, potrebno je da svi učesnici u njemu daju svoj maksimalni doprinos. Kako on kaže, veliki problem predstavljaju i novi mladi vozači koji su odvažniji i bahatiji, pa je potrebno podići i njihovu saobraćajnu kulturu i svest o važnosti bezbedne vožnje. Pored toga, potrebno je poboljšati i putnu infrastrukturu i raditi na edukaciji građana. Pripadnici policijske uprave u Subotici podneli su krivičnu prijavu protiv Livije M. 1980. godište iz Subotice zbog postojanja osnova sumnje da je izvršila više krivičnih dela krađe. Osumnjičena se tereti da je u posljednjih mjesec dana na području naselja Prozivka Keri Aleksandrovo podesnim predmetima sekla zaštitne katance i protivpravno prisvojila veći broj bicikli. Bicikle je prodavala, a novac trošila za svoje potrebe. Također, krivična prijava je podneta i protiv Martona A. 1990.
1990. godište i Žoltaka 1980. godište i Subotice zbog postojanja osnova sumnje da su izvršili više krivičnih dela krađe. Postoji osnov sumnje da su Martona i Žoltka u toku jula otuđili 25 bicikli na području grada, a potom ih prodavali u Novom Sadu. Bicikle koje je policija pronašla kod izvršilaca krivičnih dela, građani mogu pogledati u drugoj policijskoj ispostavi u ulici Izvorska broj 1. Palić će biti prvi domaćin prvog sportskog susreta Saveza bubrežnih invalida Vojvodine i Saveza društava Vojvodine za borbu protiv šećerne bolesti. U disciplinama šah, pikado i viseća kugla, a u okviru projekta pod nazivom Hodaj uspravno Palić 2012. Član gradskog veća u resoru zdravstva, socijalne zaštite i zaštite životne sredine dr. Atila Čengeri. Pozdravljamo ideju ovog projekta Hodaj uspravno Palić 2012. gde osim Saveza bubrežnih invalida Vojvodine učestvuju i članovi Saveza društva Vojvodine za borbu protiv šećerne bolesti. Naime, poznato je da šećerna bolest ima izuzetno teške, neregulisana šećerna bolest ima izuzetno teške posljedice po funkciju bubrega. Jedan deo bubrega dolazi u takvo stanje da se ti pacijenti javljaju kao bubrežni bolesnici i ako se ne leči ta šećerna bolest mure na dijalizu. Shodno u okviru ovog projekta bit će i jedno stručno predavanje, a organizacija Saveza bubrežnih invalida Vojvodine je već ove godine organizovalo jedno stručno predavanje koje ste, verujem, većina od vas bili tamo na Paliću, gde se radilo o bubrežnoj insuficijenciji i problematici transplantacije bubrega. U ovoj manifestaciji bit će sportskih takmičenja primjereno stanju ovih naših sugrađana, a mi kao sekretarijat, odnosno kao gradsko veće, ćemo podržavati i u buduće ove aktivnosti koje ne podržavamo samo mi, nego i Ministarstvo za omladinu i sport. Predsjednik Saveza bubrežnih invalida Vojvodine Zoran Mišković. Jedan od elemenata rehabilitacije bubrežnih invalida, nažalost, je nešto što se zove psihofizička aktivnost u granicama mogućeg. Granice mogućeg su granice fizičke aktivnosti do granica koje neće opterećivati kardiovaskularni sistem, odnosno smetati zdravlju. Ali bez te aktivnosti život ljudi na dijalizi je veoma ograničen. Poželimo dobrodošlicu učesnicima i organizatorima uspešne sportske rezultate i druženje u duhu Vermešovih olimpijskih tradicija u nedelju 26. augusta u restoranu Vila Victoria Plus. U okviru Interetno festivala danas će u festivalskom gradu Etnopolisu u centru grada od 16 časova biti održan program Narodne dečije igre. U 17 časova sledi lutkarska predstava, a sad kasnije interaktivna igraonica za decu. Plesna panorama na kojoj će učestvovati inostrane grupe počinje u 20 časova. Koncert orkestra ZTR-a zakazan je za 22 časa. U Nepkeru će u okviru festivalskog kluba u 23 časa biti održan program Plesovi naroda. U okviru Bogorodičinih dana danas će u Srpskom kulturnom centru Sveti Sava biti održana duhovna tribina. Gost je protojeraj Stavrofor Vladimir Vukašinović. Početak je u 19 časova. Provera sposobnosti za muzičko zabavište i nižu muzičku školu biće organizovana sutra u muzičkoj školi od 9 do 12 i od 16 do 18 časova. Zbog radova na elektroenergetskim objektima sutra će doći do prekida u isporuci električne energije od 8 do 12 časova u Donjem Tavankutu, od 8 do 10 časova u delu Arsenija Čarnojevića stambene zgrade brojevi 43, 63 i 65, deo Petra Lekovića stambene zgrade broj 8. Od 10.15 do 12.15 struje neće biti u delu 51. divizije između Majšanskog puta i Nadežde Petrović sa okolinom, od 10.30 do 12.30 na Čantavirskom putu od pruge prema Zotari i na aerodromu sa okolnim salašima, a od 9 do 13 časova deo Bikovačkog puta od Futoške prema Bikovu, Živinarska farma sa okolinom i salaši od farme prema Bikovu. Vreme sutra, sunčano i velika vrućina, vetar slab, južni i jugoistočni, pritisak malo iznad normale, minimalna temperatura 20, a maksimalno oko 38 stepeni.